prvih 9 mjeseci ove godine na području Policijske uprave u Somboru povećan je broj krivičnih dela nasilja u porodici za oko 17%, a zabeleženo je 1227 krivičnih dela, od kojih je rasvetljeno oko 60%. Izdvajaju nam se krivična dela ubistva. Imali smo 2 ubistva i 3 teška ubistva. Od toga jedno ubistvo u pokušaju, jedno teško ubistvo u pokušaju i dva ubistva sa NN izvršiocem koje su uspešno rešena. Borba protiv narkomanije je jedan od prioritetnih zadataka, navode u Policijskoj upravi Sombor. Meseci jedan od prioriteta u radu Policijske uprave jeste bila borba protiv narkomanije i tu smo izvršili 138 zaplena različitih vrsta opijata, zaplenili 1,7 tona različitih materija i preko 3300 komada različitih vrsta tableta. Sproveli smo više akcija, pronašli 54 grama praškaste materije sumljive na kokain, dve laboratorije za uzgoj marihuane. Više nego prošle godine otkriveno je prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i to 1210 slučajeva. U poređenju sa prošlom godinom skoro 3 puta više je zadržano lica pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i to oko 50.